Staniša Brkić posjedovao je najviše muzeološko zvanje muzejskog savjetnika. Bio je i šef službe kustosa u muzeju 21. oktobar. Uneo je mnogo inovacija u njen rad, stalno se usavršavao i prenosio svoja znanja mlađim saradnicima. On je bio izuzetno uporan čovjek. Kada bi hteo neku ideju korisnu za muzej da sprovede, zaista je marljivo radio, nije štedeo sebe. Jedan je od autora stalne postavke i vrlo je mnogo insistirao da se ona uredi na savremen muzeološki način, a još više da istorijski bude tačna. Staniša Brkić je bio najbolji poznavalac Kragujevačke tragedije, tvrde njegove kolege istoričari. Kao rezultat višedecenijskog istraživanja nastala je obimna studija Ime i broj, u kojoj je detaljno obradio streljanje oktobra 1941. sa do tada nepoznatim detaljima. Staniša Brkić je po prvi put objavio imena i prezimena svih streljanih i dao im pravo ljudsko lice. Stradalnici na nebu moraju da imaju ime i prezime. To je prepoznala i Srpska pravoslavna crkva i proglasila ih kragujevačkim velikomučenicima. Dosta za to je zaslužan Staniša Brkić, sa kojim se danas opraštamo. U knjizi Jevreji u Kragujevcu, koju je napisao zajedno sa Milomirom Inićem, istražio je do tada nepoznato područje istorije grada. Za ovo dragoceno štivo dobili su prvu nagradu Jevrejske zajednice Srbije u konkurenciji 20 rukopisa. Staniša Brkić bio je divan čovjek koji je plenio svojom dobrotom, dobar saradnik, usto društveno angažovan čovjek promjena, rečeno je na komemoraciji. Biće sahranjen sutra u 14 sati na groblju u Markovcu.